Pozdrav i dobrodošli. Da li na instrument tabli u vašem autu ponekad ili stalno svijetli ovakva lampica? Ili možda ista takva, ali crvene boje? Bilo kako bilo, riječ je o sustavu za nadzor tlaka u gumama, koji je poznati pod kraticom TPMS, što je skraćeno za Tire Pressure Monitoring System. Svrha mu je, sasvim predvidljivo, da nas upozori ako je tlak u jednoj ili više guma niži nego što bi trebao biti. Ali isto tako, ove lampice će se upaliti ako dođe do neke greške u radu sustava. Ajde da mi vidimo šta je šta. Ono što nas najviše zanima je zašto se ova lampica uopće pali. A prvi uzrok koji bi naveo, koliko god se banalno činilo, je tlak u gumama. Naime, ako je u jednoj gumi on recimo pola bara niži nego što bi trebao biti, sasvim je moguće da mi ovako na oko to nećemo ni primijetiti. Naročito ako auto ima niskoprofilne gume, a run flat da ni ne spominjem. Međutim, sustav će to lako upratiti te nas upozoriti sa lampicom na tabli. Sad, ako auto ima centralni displej na kojem može prikazati koliki je tlak u kojem točku, onda ćemo lako vidjeti gdje je problem. U suprotnom, nema druge nego provjeriti sve gume i vidjeti da li su napumpane na ispravan pritisak. A podatke o tome koliko je to uvijek možete naći na ovako nekakvoj naljepnici u štoku vrata, poklopcu rezervara ili u priručniku od auta, ako ga imate. Potom imamo jednu tipičnu situaciju koja se često događa. Napumpamo gumu koja je bila poluprazna, a lampica i dalje svijetli. Stvar je u tome da nakon pumpanja moramo sustav nadzora tlaka u gumama resetirati, što je u biti postupak kojemu efektivno kažemo. Sve je kako treba biti i ovo je ispravan tlak. Kako se ovo konkretno radi sa razlikom od auta do auta, te ćemo se na to malo kasnije vratiti. Također, sustav nadzora tlaka je uglavnom potrebno resetirati i kod prelaska s jedne dimenzije kotača na drugu. Recimo imamo 18-solni ljetni set i 16-solni zimski, jer ovo obično znači drugačije tlakove u gumama. Osim nedovoljnog tlaka možemo imati i nekakav problem s našim sustavom, pri čemu su neispravni senzori najčešći uzrok. Naših auti imaju 4, po jedan u svakom kotaču, gdje mjere pritisak i te podatke onda šalju bežičnim radiosignalom upravljačkom modulu od TPMS-a. Mada zaštićeni unutar felge, ovi senzori ipak mogu pretrpiti oštećenje, recimo prilikom nepažljive montaže gume, što onda dovodi do kvara. Senzori tlaka u gumama, budući su montirani na felge, nemaju nikakvu fizičku vezu sa ostatkom auta, što onda znači da moraju imati i nekakve baterije kao izvor napajanja. I kao svaka druga baterija, one će se s vremenom isprazniti, s time da obično potraju od 5 do 10 godina. Sad dolazi iritantni dio. Kod većine auta, baterija se ne može promijeniti jer je zalemljena i zalivena u kućištu, već treba kupiti novi senzor, što može biti poprilično skupo i samim time iritantno. I na koncu, što nikako ne bi smjeli smetnuti s uma, je vanjska temperatura. Naime, što je ona veća, i tlak u gumama će biti viši i obratno, s padom temperature padat će i tlak. Pa se može dogoditi da popodne kada parkiramo auto bude pakleno vruće, a onda preko noći dođe neko ludo zahlađenje, pa kad ujutro sjednemo, auto registrira osjetan pad tlaka i misleći da nešto nije u redu, upali lampicu. Dakle, to bi bili najčešći uzroci koji će aktivirati lampicu tlaka u gumama. No što kad se ona upali iznenada u vožnji? Pa prije svega, stanemo na prvo zgodno i sigurno mjesto, izađemo iz auta i provjerimo sve gume. Očigledno, jedino što možemo u takvoj situaciji je pogledati da li neka od njih djeluje kao da je više legla od ostalih, te eventualno probati stiskanjem ocijeniti njihovu napumpanost. I naravno, ako auto može prikazati tlakove u gumama na displeju, i to ćemo onda isto provjeriti. Sad, budući da ćemo ovako vidjeti samo ako je jedna guma drastično slabija od ostalih, svakako bi trebali stati na prvoj benzinskoj i prekontrolirati tlakove u svim gumama te ih dopumpati po potrebi. Stvar je u tome da razliku od tipa pola bara nećemo ni primijetiti na oko, a takva guma ima veći otpor kotrljanja, više se grije, što može čak dovesti do toga da se recimo na autoputu raspadne, a i auto je nestabilniji pri naglim manevrima. Ako se pokaže da guma stalno ili čak i sporadično gubi tlak, onda nešto ne valja. Ovo može biti recimo ekstra koji se zabije i ostao u gumi, koja onda samo ponekad curi. Isto tako, felga može biti savijena, pa onda tu ne dihta uvijek. Još jedna mogućnost je neispravan ventil. Recimo, meni se na jednom autu dešavalo da se ratkapa zakrene, pričepi ventil i onda on pomalo ispušta. Što god bilo, treba popraviti prije nego što se situacija ne pogorša. S druge strane,
Ako je tlak u gumama dobar, a lampica i dalje cvijetli, čak i nakon resetiranja, onda je vjerojatno problem u samom sustavu. Ili senzori, ili modul, ili nešto treće, pa to valja prekontrolirati i zamijeniti ili popraviti šta već treba. E sad, često nakon što smo dopumpali gumu ili zamijenili kotače, na primjer imamo zasebne setove zimskih i ljetnih, je potrebno resetirati lampice upozorenja. Ovo je uglavnom jednostavno za odraditi i pokazat ću kako ide procedura korak po korak na E90. Znači, prvi preduvjet je da smo provjerili tlak u gumama, da je onakav kakav bi trebao biti, u ovom konkretnom slučaju 2 bara, te ako treba, dopumpamo ih. Potom, damo kontakt, ali ne palimo auto, te koristeći ovaj kotačić s lijeve strane, idemo kroz menije dok ne dođemo do onog koji izgleda kao guma i piše init ispod toga. Sada, stisnemo ovu tu tipku na kojoj piše BC i držimo je dok ova strelica ne nestane. Onda ponovo stisnemo BC tipku, držimo je neki 5 sekundi, sve dok se ne pojavi ova kvačica, što označava da je TPMS resetiran. S druge strane, mnogi auti imaju dugme za resetiranje lampica tlaka u gumama. Recimo kod Volkswagena to često bude u pretincu za rukavice. Opet damo kontakt, stisnemo dugme i držimo ga dok auto ne zabibiće i lampica se ne ugasi i to je to. A ako je neki malo jači paket opreme, onda se obično manje više sve, uključujući resetiranje TPMS-a, radi preko displeja kroz menije. Jasno, konkretna procedura se razlikuje od auta do auta, a kako točno ide, to je najlakše saznati u ovakvom nekom priručniku, naravno ako ga imate. I za kraj bi još samo ukratko objasnio kako sustav za nadzor tlaka u gumama radi, s time da ovdje imamo dvije varijante. Jedna od njih, koju ćemo naći na većini auta, je takozvani direktni sustav, kod kojeg imamo senzore tlaka u svakom kotaču. U većini slučajeva su integrirani u ventil te montirani sa unutarnje strane felge, tako da ih ni ne vidimo. I što rade je kontinuirano prate tlak i šalju podatke o tome TPMS modulu, koji onda to sve analizira. I kao što sam spomenuo, ako auto ima display, što većina novih auta ima, onda je moguće u svakom slučaju provjeriti tlak u bilo kojoj gumi. Druga varijanta je takozvani indirektni sustav, gdje se tlak u gumama procjenjuje na temelju toga koliko se brzo svaki od kotača okreće, za što se koriste ABS senzori. Ideja ovdje je da ako je jedna guma slabije napumpana, ona će se sporije okretati od ostalih, pa onda ta razlika u brzini vrtnje upućuje na pad tlaka. Prednost ovoga u odnosu na ranije spomenutu direktnu konfiguraciju je u tome što nema dodatnih senzora i ostalih dijelova, što smanjuje mogućnost kvara i eliminira potencijalne troškove popravka. Ali s druge strane, s indirektnim sustavom se ne može precizno mjeriti tlak u svakoj od guma, već će samo upozoriti na eventualnu razliku i to pod pretpostavkom da je ona značajna. I eto, to bi bilo sve što se tiče sustava nadzora tlaka u gumama, to jest TPMS-a. Kako radi, zašto se pale upozorenja i kako ih resetirati. Nadam se da je to sada jasnije, a ako imate kakve pitanja ili što za dodati, svakako pišite dolje u komentarima. A u međuvremenu, vidimo se.